Kao što znate, organizujemo ovaj sajam od 2012. godine. Svaki put kad dođemo, dovodimo velike turske kompanije. Veoma smo zadovoljni Novim Pazarom i organizacijom ovog sajma. Ove godine na sajmu će biti zastupljeno 28 turskih kompanija i 7 internacionalnih kompanija. Nadamo se da će sljedeće godine biti još kompanija, ako bude više prostora. Ovo je već treći sajam, kao što znate, i mi smo mnogo iskusniji i firma Meridian zna sa kakvim se problemom može se susreće u našem kraju i šta sve može da, kako to na najlakši način da otklone. Ove godine su angažovali firmu iz Novog Sada, dakle Novosadski sajam, učestvuje u pripremi štandova, što je jedna novina. Koristimo, dakle, svake godine ćemo da ubacimo sve više i više domaćih firmi koje će da rade u sklopu sajma. Iz tog razloga, kao što znate, i formirana sportsko-sajamska ustanova Pendik, koja bi trebala da objedini sve te aktivnosti koje se tiču ne samo sportske dvorane Pendik, nego i drugih i neki drugi stvari koje mogu da doprinesu razvoju grada i možda šireg regiona. Tako da smo, što ovog sajma tiče, prezadovoljni. Otvaranje je sutra u 12 časova zakazano. Očekujemo potpredsjednika vlade, ministra trgovine, gospodina Rasima Ljajića. Svakako da očekujemo našeg velikog prijatelja, ambasadora Republike Turske u Beogradu, gospodina Mehmeda Kemala Bozaja. Očekujemo njegovog atašeja za trgovinu. Očekujemo predstavnike Privredne komore Srbije, Privredne komore Beograda, predstavnike drugih sajamskih institucija iz zemlje, prije svega mislim na Novosadski sajam i Kragujevački sajam. Naravno sve naše privrednike, naše sugrađane, sve one koji će toga dana boraviti u Novom Pazaru, pozivamo da budu tu sa nama. Sve građane koji interesuje šta to nudi tekstilna industrija i šta to može da se iskoristi u proizvodnim procesima nekih možda novih pogona u Novom Pazaru ili u regionu.